I pozdrav tuberi i tuberici, u ovom klipu ću pričati o plinskim bocama, rampama, regulatorima i plinskim crijevima. Odnosno svemu što je potrebno da bi plin doveli do samog trošila. Počet ću s plinskom bocom. Ono što mi nazivamo plinska boca je spremnik propana ili butana, odnosno njihove mješavine, koji podnosi visoke tlakove da mješavina bude sigurno transportirana u tekućem obliku. Plin se s porastom tlaka kondenzira, odnosno pretvara u tekuće stanje. Plin pretvaramo u tekuće stanje jer je 1 litra plina u tekućem stanju jednaka 270 litara plina u plinovitom. Jedna zanimljiva činjenica, plinska boca u domaćinstvu poput ove se puni sa 10 kg plina, što bi značilo da u njoj ima oko 18 litara plina. Kad bi tu količinu ispustili iz boce, to bi bilo gotovo 5000 litara plina u plinovitom stanju. Plin je teži od zraka i pada na pod, zato oprez. Da li ste znali da su propan i butan zapravo bez mirisa? A tokom obrade im se dodaje onaj karakteristični miris. Znam da nikad vi nećete puniti bocu, ali trebate pripaziti prilikom punjenja plinske boce, ona se zagrijava. I treba paziti da se nikad ne napuni preko dopuštenog limita. Tekuće unutar boce se širi s porastom temperature, a plin je slačiv, a tekućina nije. Recimo u bocu stane skoro 25 litara plina, a napunjena je sa 18. Baš iz tog razloga, znači da tekućina ima mjesta za širenje. To da je plin unutar boci u tekućem stanju možemo vidjeti kad bocu malo promučkamo. Prilikom trošenja taj plin se pretvara iz tekućeg u plinovito stanje. To nazivamo ekspandiranjem. Plin tokom ekspandiranja hladi i bocu i ukoliko imamo kako veće trošilo možemo primijetiti da se boca ohladila, zarosila ili čak zaledila po dnu. To podhlađivanje negativno utječe na ekspandiranje i odnosno pretvoru plina iz tekućeg u plinovito stanje. Tako da nije rijetkost da unutar boce ostane par kilograma u tekućem stanju koji se ne mogu pretvoriti u plinovito jer se jednostavno boca zamrznula. Ljudi kad to primijete prave najgoru moguću pogrešku što se može napraviti. Znači uzmu bocu i okrenu je naopako. Kad to napravite, postoji opasnost da kroz dizne od špahera krene izlaziti plin u tekućem stanju. Što je vam bilo jednako kao da neko prska benzin kroz te dizne, znači to može završiti katastrofalno. Uz to, znači na dnu boce se nalazi sva nečistoća, ulje, talu koji mogu uništiti plinski regulator i plinske ventile. Ko što vidimo, godina izrade 87. Zamislite koliko unutra ima toga taloga blata koji se nakupio u 33 godine. Tokom zime preporučuju koristiti čisti propan jer propan isparava i na minus 42 stupnja, dok se ovako mješavina propana i butana koristi isključivo iznad 0 stupnjeva, jer butan isparava do minus pola stupnja. Kod većih potrošača kao što su automobili, plinski kotlovi i tome slično koriste se plinski isparivači. Znači ovaj plin, isto kod okrenemo bocu, znači plin u njih ulazi u tekućem stanju i u njima ekspandira. Kod većih potrošača imamo regulaciju tlaka u više faza da bi imali bolji protok i smanjili oscilacije tlaka. Zamrzivanje i neiskorištavanje sadržaja plinskih boca koji se događa primjerice ljeti u ugostiteljskim objektima možemo spriječiti na način da reduciramo potrošnju plina ili osiguramo veću površinu plina za ekspandiranje dodavanjem još plinskih boca. I tu dolazimo do plinskih rampa. U mom slučaju možete vidjeti plinsku rampu za dvije boce koja se sastoji od dvije boce plina koje su fleksibilnim crijevima spojene na ventile rampe. Unutar ovih ventila nalaze se nepovratni ventili koji će spriječiti curenje plina van u slučaju da smo odpojili bocu, a taj ventil nismo zavili.
Dalje, tu imamo znači tu samu rampu na koju su zavijena ta dva ventila, kao i manometar i sigurnosni ventil. Na manometru možemo vidjeti koliki je tlak u bocama i na taj način vidjeti kad su boce pri kraju. Na dnu rampe vidimo plinski regulator koji smanjuje tlak plina na tlak koji koriste kućanska plinska trošila. Rampu sam povezao sa fleksibilnim crijevom za bakrenu cijev koja mi vodi do kuhala. Sad dolazimo do plinskih regulatora. Oni se dijele na više vrsta. Ja ću ovdje pričati o onome što bi vas moglo zanimati ukoliko koristite plin u domaćinstvu ili u ugostiteljskom objektu. Podjela plinskih regulatora ide po pritisku. Ili po potrošnji plina. Kilo i po, 4 kg, 6 kg. Za kućanstvo uvijek odaberite regulator koji daje izlazni tlak od 30 milibara. I tu je dovoljno ići sa regulatorom od 1 do 2 kg. Regulator od 1 kg je dovoljan za plinsko trošilo snage od 12 kW. Ovdje vidimo takav regulator, samo umjesto 30 milibara, ovo je 50 milibara, tako da je više namijenjen za ugostiteljska trošila, roštilje i tako to. U slučaju da imate profesionalnu opremu, ona također može raditi na 30 milibara, no preporučujem da uvijek idete sa tlakom od 50 milibara zbog veće snage i potrošnje takvih uređaja. Tu se koristi regulator minimalnog kapaciteta od 4 kg. I on je dovoljan za plinska trošila snage do 50 kW. Ovdje imamo plinski regulator od 6 kg. Kod ovakvih regulatora vidimo njegov radni tlak i kapacitet u kilogramima. Njegov radni tlak možemo podešavati tako da odvijemo ovu kapicu. I ispod nje vidimo vijak. I njega možemo podešavati. Udesno povećavamo tlak, a u lijevo ga smanjujemo. Prilikom montaže regulatora moramo paziti na smjer plina. Znači tu je ulaz, tamo je izlaz. Nakon regulatora dolazimo do samog priključnog crijeva koje je u ovom slučaju obloženo čeličnim pletivom, što znači ne može se presjeći, ne može ga pregrist miš. I ovo je dimenzija crijeva 8x13 i ta dimenzija paše i na kućne plinske regulatore i trošile. Rok trajanja ovog crijeva je 5 godina. Link za kupovinu ću vam staviti dole u opisu videa, a i na toj stranici možete pronaći sve što vam je potrebno za plin, od regulatora, crijeva, ventila i tako dalje. Sad ću vam pokazati kako spojiti ovako crijevo na regulator, pošto je tvrđe od običnih i malo ga je teže za nabost. Zakidanje crijeva. Njegov kraj obložite izolir trakom. I kvalitetnim cvicangama okinite po sredini trake. Sad u kraj crijeva uzmite cvicange i nabijte što dublje možete. I ovako vrtite malo tako da se taj kraj raširi. Da bi kraj lakše ušao u regulator koristit ćemo čarli ili tome slično. Malo na prst i samo malo ovako podmažite. Izvadimo špicange
Nemojte zaboraviti staviti bragu i to sad gurnemo skroz do kraja. Tako. Stavimo bragu na mjesto. Stegnemo. I na kraju sve to ispitamo sapunicom. Nakon spajanja na plinsku bocu. I to bi bilo to za ovaj klip. Pogledajte u mom kanalu popis za reprodukciju koji se odnosi na plinske uređaje. Link na popis će biti u dnu videa. Ako vam se svidio ovaj video, molio bih da ostavite thumb up i da se pretplatite jer će biti još videa na ovu temu. Ako želite da nešto specifično obradim u nekom od sljedećih videa, napišite to u komentar. Hvala i lijepi pozdrav!